Gospodo, bit će održano svetsko prvenstvo u fudbalu. Uruguay, pa to je na kraj sveta, ko će tamo... Ovo je priča o ljubavi, druženju i odrastanju, ali prije svega o najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu, o fudbalu. Film Montevideo, Bogte video je istinita drama o ambicioznim mladim fudbalerima koji prevazilaze mnoge prepreke da bi debitovali na prvom svjetskom prvenstvu u Urugvaju. Dragan Bjelogrlić, režiser filma, uzeo je u obzir istorijske činjenice i svoj film bazirao na knjizi sportskog novinara Vladimira Stankovića. U bioskopima širom Srbije pojavio se 22. decembra i već je dobio dobre ocjene kritičara. S obzirom na okolnosti kako čujemo i ono što smo vidjeli kao scenu i ono što se priča u Srbiji, da je dosta gledalaca, više skoro oko milijun gledalaca gledalo ovaj film u bioskopskim salama. Zato smo i htjeli da iznenadimo naše sugrađane i da pokušamo sa ovakvom jednom aktivnosti i akcijom da i pozovemo ponovo u dvoranu kulturnog centra bioskopsku salu Doma kulture bivšeg ili današnjeg kulturnog centra, da se ponovo vratimo velikom platnu. U Novom Pazaru film će biti prikazan 3., 5., 6., 8. i 9. marta sa početkom u 19.30 časova. Čekaj, penal!